demokratske akcije u jedinstvu je snaga. O, Lafi. Vamo. Selam bayram mübarek olsun. Da ne ćemo prošetati malo, probati malo brže. Samo tam vodi trojče. Počast prvom predsjedniku nezavisne Bosne i Hercegovine, Ali Izetbegoviću, potom našem predsjedniku Sulejmanu Tihiću i svim šehidima koji su svojim životima očuvali našu slobodu. El Fatiha. Marijanice da je život gotovo stao. Od kašnjenja plaćanja i određivanja obaveza prema različitim socijalnim i drugim kategorijama novog zaduživanja. Jednostavno, trenutna vlast je ovaj kanton sa najvećim izvozom bacila na koljena. Zatas, Muminović Amir, Čalupić Sada, Halilović Musar, Muslić Halilović Amra. Kamenjaš Kenan, Kovačević, osoba sa visokim organizacionim sposobnostima koje su posebno došle do izražaja za vrijeme i nakon elementarnih nepogoda u maju mjesecu.
pored svih obaveza, nesebično također iz Srednjobosanskog kantona. Fatima Maslić iz sfere kulture, iz Travnika. Član predsjednika, zovem da pozdravite kandidate SDA Magla, Emir Ugrbučićević.